samo najbolji sadržaj očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Retrogradni Pluton od 1. maja do 12. oktobra. Prognoza za sve znakove zodijaka. Najmanja i najuticajnija planeta Sunčevog sistema kreće se retrogradno od 1. maja, signalizirajući period povratka na ono što je za vas bilo relevantno u januaru ove godine. Pluton se u astrologiji smatra tačkom primjene maksimalnog napora i obično daje najozbiljnija i najintenzivnija opterećenja sektoru horoskopa kroz koji se kreće. Ali od 1. maja do 12. oktobra Pluton će proći kroz čak dva znaka, jer napušta Vodoliju i vraća se u Jarca pa nazad. Poenta je da tema transformacije dvije kuće u natalnoj karti postaje relevantna za svaku osobu, tako da ćete morati uložiti mnogo truda. Pluton cijeli horoskop i život podređuje službi svog tranzita. Kakav je plan za retrogradni Pluton? Od 1. maja do 3. septembra Pluton će se kretati kroz Vodoliju, primoravajući vas da se bavite pitanjima ličnih planova za budućnost, ambicije i djece. Najvažniji zadatak retroplutona bit će analizirati vašu okolinu, prijatelje, kolege, pa čak i ljude koje susrećete. Za mnoge od vas će odluka da se preselite ili se vratite u domovinu biti relevantna, dok će drugi morati da vrate prijatelje iz prošlosti u svoj život kako bi prešli u novu fazu života. Ovaj tranzit će najviše utjecati na lavove, škorpije, bikove i vodolije, jer će se Pluton vratiti pitanjima mjesta stanovanja, odnosa i mjesta rada. A za lavove je veoma važno da se vrate prijašnjoj vezi ili da preispitaju svoje cjelokupno shvatanje ljudi oko sebe. Što se tiče ostalih znakova, Pluton će dati priliku za razvoj poslovanja na platformama za online trgovanje, jer će u junu ući u milionerski aspekt sa Jupiterom između znakova Blizanaca i Vodolije. Ovo je najbolji period za blogere, markete i male internet prodavnice. Doći će do velikog ekonomskog prodora za sve industrije, vjerovatno zahvaljujući ekonomskim reformama. Ali od 3. septembra do 30. novembra ići će kroz Jarca, ali će retrogradno završiti do 12. oktobra. I to ovoga puta će biti lakše. Suština je da će tokom ovog perioda Pluton prepraviti karijeru kao i građanski status, pa čak i ciljeve u životu ljudi. Klasično, znak Jarca je odgovoran za naše ciljeve, a kada se Pluton kreće kroz njega, tjera nas da drugačije gledamo na svoju svrhu i misiju u životu. Za mnoge će jesen biti vrijeme otpuštanja i prelaska na prestižnije pozicije, ali za one koji se bave napredovanjem u karijeri, ovaj period će donijeti promjene u porodičnim poslovima, razvode i regeneracije brakova, kao i promjene u bračnim ugovorima. Najteži događaj tokom Plutonovog retrogradnog perioda bit će njegova opozicija s Marsom u znaku Raka. Tačni datumi kada će se donositi odluke o razvodima, rastavama i otkazima su 2., 3. i 4. novembar. Moguće je da će pogoršanje početi u punom mjesecu u Ovnu 17. oktobra, kada će se na nebu formirati veliki krst. Ovo će biti najvažniji period u smislu sudbonosnih događaja za znakove Vage, Jarca, Ovna i Raka, kao i Lava i Škorpije. Od 17. oktobra do 4. novembra Univerzum će vas tjerati na brze odluke. Međutim, do 12. oktobra Pluton više neće biti retrogradan. To znači da će do ovog datuma mnogo toga postati jasno i do 4. novembra sve odluke će biti logične, razumljive i promišljene. Šta se može dogoditi od 17. oktobra do 4. novembra?
Pluton i Mars će biti u sukobu u znakovima Jarse i Raka, što znači da će se preispitati porodični odnosi i bračni ugovori. Slučajevi mogu dovesti do odluka o razvodu, podjeli imovine ili promjenama državljanstva zbog nagle promjene prebivališta. Ovaj period će biti izuzetno težak za znakove Ovna, Škorpije, Raka i Jarca, jer će upravo vladar ovih znakova biti u ratu. Morat ćete imati strpljenje i hrabrost da se nosite sa onim što godinama pokušavate da sakrijete ispod tepiha. Posebno će biti teško ženama, jer će Mars pojačati sukobe i emotivnost, zbog čega u mnogim brakovima dolazi niz službenih dijaloga kada suze i vrisak postaju norma. Sukob između Marsa i Plutona u znacima Raka i Jarca serija je ozbiljnih svađa u porodici koje su nekoliko godina bile na ivici razvoda i pokušavale da spasu brak ne mijenjajući ništa u njemu. Svaki sistem se kreće gore ili dole, to je zakon života i poredak svjetskog poretka. Ovi brakovi i savezi koji se nisu razveli zahvaljujući ulaganju snage oba supružnika doživjet će najdublje krize i lomove. Najvjerovatnije će sve to biti povezano sa izdajama. Od kraja juna 2024. bit će ih mnogo zbog crnog mjeseca u znaku Vage. Sretno! Ne mijenjajte kanal, samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija. Ne mijenjajte kanal. Samo najbolji sadržaji očekuju vas na kanalu Treća dimenzija.